Mogu reći da je veliko zadovoljstvo biti među najboljima na Novosadskom sajmu, a još biti proglašen za šampiona, to je još velika čast. Mogu da smo mi zbog toga veoma srećni u našoj firmi. Takođe, za nas još jedna obaveza da održimo kvalitet, kontinuitet u proizvodnji peglane kobasice i zbog toga smo uglavnom prisutni na svim ovim sajmovima što se tiče Novosadskog sajma peglane kobasice. Upravo Novosadski sajam nam pruža priliku da se sretnemo i s ostalim proizvodjačima koji rade neke slične proizvode koje imaju zaštitu geografskog porekla. Upravo sam razgovarao sa Buten Co firma iz Lađevke, prodaju Sremske Mitrovice, oni rade Sremski kulen, ali za sad od toga nemaju neki benefit. Imaju možda na godišnjem nivou nekih 300.000 dinara troškova što se tiče toga, tako da mi za sada nećemo raditi još uvijek peglanu kobasicu koja će nositi zaštitu geografskog porekla. Vidjet ćemo, ako se promeni možda tržišna situacija da se vrši radi marketing za legalne proizvođače, da imamo toga benefit i finansijsku korist, krenut ćemo u proizvodnju, ali za sada naša odluka je ne.